Ljepšu uvertiru pred start prvenstva u zapadnoj grupi druge fudbalske lige Republike Srpske i utakmicu prvog kola koju u subotu igraju protiv Dubrava, fudbaleri Dobojskog Željezničara nisu mogli ni zamisliti. U goste im je stigao juniorski tim slavne Crvene zvezde, a u ekipi su bila čak trojica igrača koja su nedavno igrala za Srbiju na evropskom prvenstvu do 17 godina, Đorđe Ranković, Viktor Stojanović i Vasilije Kostov. Sudeći po prikazanoj igri, ali i urađenom na klubskoj infrastrukturi, Dobojski drugoligaš spremno dočekuje početak sezone. Mi smo ove godine ušli u drugu ligu i ovo je jedna prijateljska utakmica gdje danas će samo regionalnog karaktera da se malo odmjere snage, znači naših seniora sa juniorima Crvene zvezde. Naravno da mi nismo dovoljno jaki da bi operirali njima, ali potrudit ćemo se koliko budu momci spremni i ovo je predpripremna utakmica za početak sezone i takmičenja u drugoj ligi. Igrači nisu bili na odmoru, su na pripremama već zadnjih mjesec dana. Uredili smo tribine zahvaljujući našem novom članu uprave i našem potpredsjedniku kluba gospodinu Murvetu Barektareviću. Postavljene su nove stelice, radi se na zaljevanju terena konstantno. Ne stajemo cijelo vrijeme, znači u saradnji sa našim sponzorima i našim pomagačima, prvenstveno gradom Dobojem i Željeznicama Republike Srpske, ovo izgleda ovako danas ovdje kako izgleda. Juniorima Crvene zvezde prvenstvo počinje za desetak dana. Nakon bazičnih priprema u Vrnjačkoj Banji, doputovali su u Republiku Srpsku gdje će odraditi ostatak priprema i odigrati nekoliko prijateljskih utakmica. Već su odmjerili snage sa Čelincem, a nakon utakmice u Doboju otputovali su u Omarsku gdje ih čeka istoimena domaća ekipa koja je nedavno ispala iz prve lige Republike Srpske. Najbitnije je da nemamo povređenih, malo prehlađenih, bolesnih, da, ali nešto da se ozbiljnije desilo. Ne, ovo je već drugi deo priprema, tako da još nekih desetak dana do početka prvenstva. Nama je najbitnije da što više ove dece dođe iz stasa za prvi tim i mislim da idemo u pravom pravcu. Naše ambicije se uvek znaju kluba. Naravno da treba da odbranimo prvo mesto. Mislim da u svakom smislu imamo kvalitet za to. Evropa je isto druga stvar koja je bitna, ali sigurno da ćemo dati sve od sebe da budemo prvi. Pa ja se nadam prvo da ćemo ući u Ligu šampiona, jer mislim da imamo taj kvalitet i klub i uprava i svi stvarno rade kvalitetan posao za to. Mislim da je ekipa sa trenerom Milojevićem stvarno dobra, da imamo jednu dobru šansu, ali da nikad nije lako doći do Evrope, posebno do Lige šampiona, i Zvezda pravi jedno čudo već dugi niz godina što se tiče rezultata u Evropi. Uprkos sasvim solidnoj igri željezničara, puleni Nenada Milijaša slavili su pobjedu rezultatom 4-1. Poveli su zvezdini juniori u 9. minutu golom Ognjena Teofilovića. Izjednačio je Hasan Plančić u 23. evrogolom sa 40 metara kada je lobovao istrčalo golmana Vuka Draškića. U posljednjih 5 minuta prvog poluvremena na sceni je bio juniorski reprezentativac Srbije i igrač koji je izabran među 11 najboljih na nedavno završenom evropskom prvenstvu, Vasilije Kostov, koji postiže dva pogotka za 1-3. Konačan rezultat utakmice 1-4 postavio je Davorin Tošić u 79. minutu sa bijele tačke.